Gospodine Petroviću, početkom februara potpisan je sporazum programa i mera zapošljavanja za 2015. godinu. Koji je cilj ove saradnje, s obzirom da je ovo prvi put da lokalna samouprava na ovakav način sarađuje sa nacionalnom službom za zapošljavanje? I kakvi su programi, sa kojim ciljem, kakvi su programi i mere sadržani u ovom sporazumu? Osnovni problem i naše privrede i uopšte cele Srbije jeste ovaj problem nezaposlenosti. U tom pravcu je i opština Pirot nastavila da ove godine izdvoji veća budžetska sredstva u odnosu na prethodne godine, kako bi koliko toliko ovaj ublažili tu negativnu tendenciju. U skladu sa tim doneli smo odluku da po prethodno obavljenim dogovorima sa predstavnicima Nacionalne službe za zapošljavanje uđemo u neku zajedničku priču koja bi podrazumevala da se ovaj program i konkursi predviđeni lokalnim akcionim planom zapošljavanja za 2015. godinu da se realizuje preko Nacionalne službe filijale Pirot, s tim što bi opština Pirot izdvojila sredstva za realizaciju tih programa. Ono što je bitno da nakon usvojenog akcionog plana zapošljavanja, ovo je usledilo potpisivanje sporazuma između opštine Pirot i Nacionalne službe za zapošljavanje. Predviđena su 4 programa koje će biti finansirane tokom 2015. godine i samim tim realizovani konkursi. Najpre to je program Stručna praksa koji je objavljen 7. februara 2015. i koji traje do 9. marta. Ove subote je objavljen i drugi program, to je program dodele subvencije za zapošljavanje nezaposlenih lica iz kategorije teže zapošljivih. Treći program koji će uslediti za 10 dana jeste dodela subvencije za samozapošljavanje i negde oko 1. aprila raspisat ćemo i konkurs koji se tiče programa javnih radova. Tako da to su 4 programa koji će biti realizovani u 2015. godini. Budžetska sredstva koja su izdvojena za njihovo finansiranje iznose 10 miliona dinara. Planirano je da kroz rebalans budžeta koji će uslediti u petak budu izdvojene dodatne 3 miliona, tako da ćemo sve ove programe pojačati dodatnim sredstvima. Kakvi su uslovi prijavljivanja na konkurs? Odnosno, ko može konkurisati, u kojim oblastima i slično? Što se tiče stručne prakse, pravo učešće na stručne prakse i na konkursu za stručnu praksu imaju poslodavci koji imaju potrebu da u okviru svojih organa i institucija angažuju volontere, pripravnike. Lica koje će moći oni da angažuju jesu lica na evidenciji Nacionalne službe sa 7. stepenom stručne spreme. Na ovaj konkurs mogu da se jave svi poslodavci, kako državni organi i institucije, tako i iz privatnog sektora. Znači, ne postoje tu nikakva ograničenja. Potrebno je da ispune određene uslove što je predviđeno u skladu sa konkursom i da imaju sedište na teritoriji opštine Pirot. Normalno su redovno i uspešno poslovali, izmirivali poreze i doprinose i u skladu sa tim oni će podneti dokumentaciju i zahtevati od Nacionalne službe, odnosno opštine Pirot, da im se odobri lice, odnosno više lica za obavljanje stručne prakse. Drugi konkurs koji je raspisan ove subote jeste program dodele subvencije za samozapošljavanje teže zapošljivih lica, koji praktično podrazumeva da se svakom poslodavcu iz privatnog sektora odobri 150.000 dinara jednokratne pomoći. Za uzvrat on bi imao obavezu da konkretnom licu na novootvorenom radnom mestu da ugovor za stalno, s tim da je obaveza da drži to zaposleno lice najmanje 12 meseci. Ovo znači važi samo za poslodavci iz privatnog sektora. Subvencije za samozapošljavanje ćemo dodeljivati za 10 dana, će biti raspisan konkurs, iznos subvencija je 160.000 dinara, one se odnose na otvaranje preduzetničkih radnji, odnosno privrednih društva, to je takođe jednokratna pomoć koja će se dodeljivati svim onima koji ispune uslove i konkurišu po ovom pozivu, uz obavezu da 12 meseci minimum drže svoju firmu aktivno, odnosno da aktivno postoji u sklopu svog privrednog društva i na kraju ćemo imati javne radove. Kao što sami znate, opština Pirot je prethodnih godina objavila više konkursa, to su pozitivne iskustva, sa tim neće verovatno biti nikakvih problema, interesovanje je bilo veliko, tako da očekujem da će biti i ove godine.